Ministarstvo u kantonu Sarajevo zaduženo za komunalnu privredu ponudilo je nove propise o plaćama službenika u javnim preduzećima. Ministarstvo je dobilo pitanje na koje nije imalo dobar odgovor. Hoće li građani zbog manje direktorske plaće, na primjer, imati redovni prijevoz, topli radijatore i bolje snabdijevanje vodom? Ostvariti uštede, napuniti budžet i izbrisati deficite od nekoliko miliona maraka je navodno moguće. Prema procjenama ministra Petrovića, rješenje se nazire u nacrtu zakona koji bi trebao regulisati plaće u komunalnoj privredi kantona Sarajevo. Što bi ovim zakonom dobili građani, moglo bi se reći nakon detaljne analize trenutnih plaća u javnim preduzećima, poručuju iz kluba Socijaldemokrata. Dobra ideja ministra Petrovića dobit će našu podršku, ali nakon potrebnih izmjena. Klub zastupnika SDP u kantonu Sarajevo je u više navrata tražio od resornog ministarstva i vlade da se ponudi informacija o trenutnom stanju plaća svih uposlenika, kao i sistematizacija, da dobijemo sve sistematizacije svih javnih komunalnih preduzeća. To nikad nismo dobili. Iz mnogo razloga građani u kantonu Sarajevo kubure s neredovnim prijevozom, vodosnadbijevanjem i grijanjem, ali rješenje nije u tome da se nekome samo poveća ili smanji plaća. Mora se jasno definisati što to radi cijela povorka nadzornih odbora i uloga izvršne vlasti naspram onih koji sjede u direktorskim foteljama, zaključeno je na kraju sastanka.